Dobrodošli, poštovani gledatelji. Drugi dan Prespanskog foruma za dijalog. 31. godišnjica od usvajanja ustavne deklaracije od 2. jula 1990. Danska donira 2 miliona vakcina Zapadnom Balkanu. A ovo su vijesti i informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Dvodnevna konferencija pod nazivom Zapadni Balkan, nedostajući dio slagalice za uspostavljanje Europe, održava se u regionu Ohrida i Prespe, a danas je u okviru plenarne sjednice na visokom nivou pod nazivom Deseto energije sad prema Zapadnom Balkanu održan panel uz diskusiju premijera regiona, među kojima je premijer Kosova Albin Kurti, koji je najprije izrazio nezadovoljstvo zbog neotvaranja pregovora Evropske unije sa Severnom Makedonijom i Albanijom, podsjetiši da, pored toga što je Europska unija spora i nejedinstvena, treba imati strpljenja, ali kako je podsjetio, Zapadni Balkan pripada Evropi i dijeli zajedničku historiju, ekonomiju, i da je zato za zemlje Zapadnog Balkana najbolja opcija Europska unija, dodajući da sa druge strane zemlje regije moraju raditi na tome da postanu članice Europske unije, što je prema njegovim riječima može postići samo ako balkanske zemlje prihvate historiju i stvarnost, te umjesto frustracije zbog odluka EU, treba se raditi. Mora postojati sinhronizacija između Amerike i Europske unije, tako da ni Peking ni Moskva ne miješaju se u konačni sporazum, rekao je Kurti. Dijalog Prespanskog foruma je platforma koju je kreirala vlada Sjeverne Makedonije kako bi se zemlje, liderima, organizacije i građane omogućilo da izgrade dugoročne odnose i jačaju partnerstvo sa cijelim promovisanjem dobrosusjedskih odnosa. Prije početka foruma, Kurti se u pratnji ministrice vanjskih poslova i dijaspore Donike Grvala sastao sa specijalnim izaslanikom Europske unije za dijalog između Kosova i Srbije Miroslavom Lajčakom, premijerom Albanije Edijem Ramom i predsjednikom Demokratske unije za integraciju Ali Ahmetijem. Na Prespanskom forumu za dijalog razgovaralo se o temama vezanim za transatlantske veze između Europske unije i Sjedinjenih država na Zapadnom Balkanu. Jučer na dan početka rada foruma, američki specijalni izaslanik za Zapadni Balkan, Matthew Palmer, između ostalog naveo da lideri regiona moraju biti konkretni u postizanju ekonomskih i političkih ciljeva, te istakao da je vitalne važnosti za Europsku uniju da podrži Zapadni Balkan i liberalizira vize za Kosovo. A Institut za pravdu objavio je izvještaj Utopijska očekivanja i rezultati analiza 100-dnevnog rada vlade Kosova, u kome se navodi da u vladi promovitno obećanjima sjedi ministar optuženi za korupciju i da je dijalog postao prvi prioritet. Institut za pravdu zaključuje da ova vlada nije bila transparentna i da se 8 ministara nikada nije pojavilo na konferenciji za štampu, izjavio Gzim Šalja, istraživač instituta, dodajući kako postoji promjena u Kurtijevom pristupu dijalogu, koji je od negativnog stava prema tom pitanju sada to postavio kao prioritet. Kurtijeva vlada odobrila je 129 zakona, od kojih je 31 trebalo da se usvoji do juna, ali je samo jedan zakon uzet u razmatranje. Po njegovim riječima, Kurtijeva vlada je obećala tužbu protiv Srbije zbog genocida, ali po tom pitanju nije preduzela nikakve konkretne akcije. Premijer Albin Kurti je, govoreći o prvih 100 dana vlade Kosova, rekao je da je zadovoljan odlukama rukovodstva, sa čijim je čelu, i posebno pohvalio upravljanje pandemijom COVID-19, u intervju za RTK. Zadovoljan sam odlukama vlade za ovih 100 dana. Pandemijom COVID-19 uspjeli smo da upravljamo na najbolji mogući način. Obezbijedili smo još 2 miliona anti-COVID vakcina, rekao je Kurti za RTK, naglasivši da se vlada najviše bavila pandemijom, ali i pravosuđem, te da je napravljen koncept o provjeri vjerodostojnosti dokumenata, dodao između ostalo Kurti. I naveo da zemlje Europske unije odlučuju za liberalizaciju viznog režima za Kosovo, a ne kada mi to želimo. A generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da je najvažnija stvar u ovom trenutku za Kosovo pronalaženje političkog rješenja sa Srbijom. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani zatražila je tokom sastanka sa generalnim sekretarom NATO-a podršku za učlanjenje u tu organizaciju, uz napomenu da je to pitanje od izuzetne važnosti za Kosovo. Nastojimo da se pridružimo NATO-u. Potrebna nam je podrška ove organizacije i oko članica NATO-a koje ne priznaju Kosovo, istakla je Osmani.
Stoltenberg je tokom boravka na Kosovu u susretima sa predsjednicom Vjosom Osmani i premijerom Albin Kurtijem i političkim predstavnicima Srba, između ostalog naveo da bi u nekoj fazi trebalo bi vidjeti normalizaciju u odnosima Prištine i Beograda, ali da će biti važno i kada je riječ o odnosu Kosova sa svim međunarodnim institucijama, uključujući NATO, rekao je Stoltenberg. Ističući da je sporazum iz 2013. godine prema kome kosovske bezbjednostne snage ne mogu da idu na sjever Kosova bez saglasnosti komandanta KFOR-a i dalje na snazi. Danska će donirati Albaniji, Bosni i Hercegovini, Sjevernoj Makedoniji i Kosovu 1 000 000 doza AstraZeneca, vakcine protiv COVID-19, kao i dodatnih 1 000 000 doza iste vrste putem COVAX programa za ravnomjernu raspodjelu vakcina Svjetske zdravstvene organizacije. Donacije zemljama Zapadnog Balkana odnose se na doze vakcina britanskog proizvođača koje je Danska kupila i platila, ali koje još uvijek nisu isporučene, navodi se na sajtu Danskog ministarstva vanjskih poslova i dodaje da će vakcine biti isporučene tokom narednih mjeseci. Ministar vanjskih poslova Danske Jeppe Kofod rekao je da mu je zadovoljstvo što bliskim partnerima mogu da pomognu sa vakcinama. Danska je u aprilu suspendovala vakcinaciju AstraZeneca vakcinom zbog zabrinutosti zbog rijetkih slučajeva krvnih ugrušaka. Na sajtu Danskog ministarstva se navodi da je ova vakcina trenutno uključena kao opcija za vakcinaciju, ali da je potražnja za njom ograničena. A Skupština Kosova održala je danas svečanu sjednicu povodom 31. godišnjice usvajanja ustavne deklaracije 2. jula 1990. godine. Predsjednica Osmani između ostalog izjavila kako je 2. juli istorijski datum za Kosovo, prisjećajući se 114 zastupnika koji su potpisali volju građana Kosova za slobodom, posebice žena, čija je žrtva i veće u postavljanje temelja države Kosovo. Osmani još dodala da je proglašenje ustavne deklaracije 2. jula istorijski pravni akt, čime se odbilo srpsko ugnjetavanje. Predsjednik Skupštine Glavko Njuvca djelo delegata nazvao je hrabrim činom, podsjećajući da je cijela nacija postala meta progona, zatvora, policijskog nasilja, ubistava, ali je 2. juli ključni trenutak izražavanja volje naroda Kosova, proglašenje Republike što je bila kolektivna volja za slobodom i pravom na samopredeljenje, naveo je Konjuvca. Predsjednik Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradine između ostalog naveo kako će taj dan zovijek ostati u sjećanju, kao dan u kome je poslata poruka da su Albanci posvećeni slobodi i nezavisnosti. Jučer na Kosovu boravila delegacija opštine Petnice iz Crne Gore, koja se sastala sa zamjenicom premijera za manjinska pitanja Emilijom Ređepi. Cilj posjete, kako je istakao Samir Agović, predsjednik ove opštine koja se nalazi na sjeveroistoku Crne Gore, je bolja saradnja lokalnih samouprava Kosova i Crne Gore. Očekujem da ćemo imati dobru saradnju obzirom da je potpredsjednica boravila u našoj opštini i da imamo određene kontakte koji daju mi za pravo da će biti plodna saradnja. Veliki broj ljudi poznajem sa prostora opštine Prizren, sa prostora opštine Peć, sa prostora opštine Istok, gdje smo i pobratimske opštine, dakle Istok i Petnica, a nedavno smo potpisali i sporazum o saradnji sa opštinom Junik, tako da su dobre pretpostavke stvorene da možemo graditi jednu bolju budućnost, zajedničku budućnost i naravno pomagati jedni drugima kod crpljenja sredstava iz Evropske unije. Vrlo je važno da pozitivnu praksu iz jedne ili druge države, iz jedne ili druge opštine prenesemo, da unaprijedimo tu saradnju ne samo u oblasti ovih razvojnih projekata, već u oblasti sporta, kulture i svega onoga što čini život u našim lokalnim sredinama. Cijenim da je dobar trenutak da se ova saradnja intenzivira, jer se upravo potpredsjednica nalazi na početku svoga mandata, tako da očekujem da će ovaj period koji je ispred nje biti period gdje ćemo zajedno moći da svedočimo da smo iskoristili sve šanse i prilike i da smo unaprijedili tu saradnju konkretno i kada su projekti u pitanju i kada su ostale aktivnosti koje naravno svi želimo da sprovedemo, a to je, kako sam kazao, na širem društvenom polju i sa nekoliko aspekata interesovanja jednih i drugih. Cijenim da smo takođe u dobrom trenutku ovdje na Kosovu, kada je vlada Kosova, nova vlada Kosova, izuzetno okrenuta razvoju svoje zemlje i naravno najviše cijenimo to što se demokratski Kosovo razvija i što se u vladi nalaze i pripadnici manjinskih zajednica, što je jedna dobra demokratska poruka i ja se nadam da će to biti praksa da se u budućnosti sve vlade regiona
moraju okrenuti ka tome da uvažavaju sve građane na isti način. Mislim da je još jedna velika šansa da gradimo međusobno poverenje kroz ove projekte i ove saradnju i da ćemo naravno možda uspjeti da animiramo i druge zajednice, odnosno opštine iz Crne Gore, da sa nekim od opština iz Kosova ostvare saradnju i naravno rade na unapređenju bilateralnih odnosa i svega onoga što je intencija kod svih nas, a to je da stvaramo bolje uslove za život naših građana. Na Kosovu tokom vikenda i dalje sunčano vrijeme uz nešto niže temperature, minimalne temperature od 12 do maksimalnih 28 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti informativne emisije na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan vikend.